Prva stvar, prvo pitanje koje ćemo biti pitani u kaburu, kada nastupi već mali sudnji dan za nas, jeste mer rabuke, ko je tvoj gospodar. Pa će moći odgovoriti i znati odgovoriti onaj koji je živio na dunjalku potom i ko je njegov gospodar. Onaj koji je ispravno vjerovao u Allah subhanahu wa ta'ala. Isto tako, vi znate koliko naša vjera pridaje pažnji nauci, edukaciji. Prvi ajet je bio u Kur'anu, iqra, uči. A najveće znanje, zapamte danas, nažalost mi dosta puta odemo pa čitamo knjige, razilaženja, ulemu, ovo ono, a preskočimo najveće znanje. Najveće znanje vam je, braćo, zapamte danas, spoznati Allaha. S druge strane, najveće neznanje vam je ne znati Allaha. I zato kada vidite velik broj danas ummeta, zašto ljudi čini grijehe? A vidjeli ste sinoć kad smo navodili, malo se nasmijemo, ali ko hoće razmisliti, kad bi rekli nekom od nas danas za svaki puš što rekneš je staklo, dobćeš euro, kako bi se mi trudili? To je povezano sa spoznajom Allaha. Mi kada bi čovjeku rekli, sad na dunjalku, ako ne klanjaš, ne daj Bože, bit ćeš bačen u vatru na dunjalku. Svi bi klanjali jer se boji. Koliko mi vjerujemo u tog gospodara, koliko smo ga spoznali da vjerujemo u ono što je rečeno o sudnjem danu, o džennetu i džehennemu. Pa je najveće znanje. Zato učenjaci hanefijske pravne škole, kako su oni akidu nazvali? Ima Ebu Hanife knjigu, ima Fikhul Ekber. Najveće znanje, oni su najveće znanje smatrali znanje o akidi. Nije najveće znanje iz fika. Treba fik poznavati svakako. I ja sam ga studirao i najviše ga volim. Ali najveće znanje je spoznati Allaha. Fikhul Ekber. Najveće znanje je znati Allaha. Najveće neznanje je ne znati Allaha Đelešanu. Isto tako, većina nas ovdje, bez obzira koji iz koje države, ali prošli smo kroz taj komunistički sistem. A komunistički sistem imao je za cilj da tu klicu imana, svaki insan ima rođene na fitri. Kaže Allahu poslanik alejhi selam, svako dijete se rodi na fitri. Rodi se u islamu. Pa je komunizam nastojao da klicu tu imana da je iščupa iz naših srca. I djelimično su uspjeli. Vi imate u velikom broju i država i nastavnih planova i danas dan se u našoj Bosni uči da je čovjek nastao od majmuna. Da makar ostavi tu lekciju, nema lekcije to. Kako je čovjek nastao, ne znamo. Ne, i danas ima lekcija, čovjek je nastao od majmuna. Koja i dan danas truje našu omladinu da nema gospodar. Jer šta je glavni cilj ustanoviti da je čovjek nastao od majmuna? Ako rekneš Allah ga je stvorio, odmah će biti automatski, a dobro, imamo li mi neku obavezu prema tom gospodaru? Ovako, nastao si od majmuna, beri banane, uživa, jedi i to je to. Nimaš obaveza nikakvi. Ali kad ti neko kaže ti imaš gospodara, a dobro, taj gospodar mi je dao blagodati, on mi je dao ona bikum min ni'metin fe min Allah. Sve ni'mete koje imate to su od Allaha. A, pa trebam li ja nešto zahvaliti Allahu? Šta se od mene očekuje i tako dalje. Pa je glavni cilj komunizma bio da iskinu iman iz ljudskih srca. Sve nas to, braćo moja draga, ova tri faktora. Prvo pitanje u kaburu će biti mar rabu, ko ti je gospodar? Najveće znanje, fikul ekbar, kako su ga zvali učenjaci hanefijskog mezheba, je znanje spoznaja Allaha. I treća stvar, ovo vam navodim faktore koji nam govori koliko je bitno govoriti o ovoj tematici. Živimo svi u nekom podneblju, neko manje ili više, gdje je znači bio na snazi komunizam dugo godina koji je ostavio velikog traga na podneblje. Pa braću moja draga, zato kažem da je veoma bitno govoriti o ovoj tematici.